brišemo. Ajde, briši na jastu. Ajde. Be, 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 be. Be, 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 be. Gdje su bebe? A gdje su moje bebe? O Bože, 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 Bože. Koliko je ovo beba, bre. Jao, radosno. Pa gdje su moje bebe? Mićo. Osta si lep, Mićo. Joj, poješću vas, bebe. Nemoj slučajno da skačeš odatle, Mija. Znači, ubiću te. Ako probaš da skočeš, tačno ću te ubiti, da znaš. Bežanje. Gde ćeš ti? Gde si ti krenula, majke? A? Gde si ti pošla? Ne može napolje. O, pazi, molim te. Koje su to fore, ej? Jebi ga, Charles, ne zna ona da nisi materijal za sisanje. Maco, voliš bebe, a? Voliš bebe. Maco, jel voliš bebe? Jo, koliko beba, koliko beba. O, gomila moja. Gomila moja lepa. To sam čekao, 4 bebe da me ljube. Pilići moji mali. Beži bre buljavi. Lepe moje bebe. Ajde, Mićo, ajde. Preuzmi štafetu.